Imamo jednog brata za pohvalit, ali evo ja ću rezimirano spomenuti. On pita u noćima u kojima mi tražimo noć Lejletul Kadar. Došlo je onaj ko provede noć Lejletul Kadar u kijamu, stojeći u ibadetu, bit ćemo oprošteni grijesi. Pa on pita šta je minimum, koliko bi mi minimalno trebali da provodimo ibadeta u noći pa da potpadnemo pod ovu nagradu. Pa on kaže, evo šta on mašala radi, da ga Allah nagradi. Kaže, ja klanjam akšam namaz, jaciju namaz, zikrim, tespih, razne dove, noćni namaz, vitr namaz, učenje Kur'ana, salavati, ajetul kursi, čitanje privatnog Kur'ana, financijska donacija za djecu i tako dalje. Pa pita je li to sve dovoljno? Islamski učenjaci kažu da je bitno da čovjek provede jedan dobar dio noći u ibadetu, da inšallah mi se nadamo da on time potpada pod nagradu obećanu ovom hadisu. Znači, nema smetnje čak da u datom momentu čovjek i dio noći i odspava i da se odmori, ali da jednostavno skoro pa većinski dio te večeri on bude u različitim vrstama ibadeta. Čak su neki učenjaci i kazali kada bi čovjek znači klanjao akšam jaciju namaz u džematu i sabah namaz u džematu, ako bi klanjao sa imamom teravih namaz, znači da je on inšala time potpadao i potpada pod hadise u kojima se kaže da taj insan je proveo noć Lejletul Kadr u ibadet. Tako da ovakvi ljudi, neko ko klanja i akšam, i jaciju, i vitr, i uči salavate, i čita privod Kur'ana, i dovi, i onaj klanja noćni namaz, svakako da se duboko nadamo da ovakvi ljudi potpadaju pod osobe za koje je rečeno da su provele noć Lejletul Kadr u ibadetu. Tako da insan treba da znači se trudi da ta noć bude prepoznatljiva, da je ona u duhu ibadeta, da se potrudi da što više ibadeti.